أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Draga braćo i cijenjene sestre, Allahova milost prema svojim robovima je neizmjerna. Zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala iste svoje milosti olakšao ljudima djela koja će ih uvesti u džennet. Olakšao im je djela koja nisu puno teška, niti su opasna, niti su skupa da bi ih čovjek činio. U hadisu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koga bilježi ima Muslim od Ebu Hureyre, stoji da je Allahov poslanik jedno jutro nakon sabah namaza upitao svoje ashabe: ko je od vas jutros zapostio? Pa reče Ebu Bekr: ja, o Allahov poslaniče. Nakon toga upita Allahov poslanik: ko je od vas obišao bolesnika? Pa reče Ebu Bekr: ja, o Allahov poslaniče. Nakon toga ponovo Allahov poslanik upita: a ko je od vas jutros slijedio dženazu? Ko je ispratio dženazu s ovoga svijeta? Pa opet Ebu Bekr reče: ja, o Allahov poslaniče. I na kraju reče Allahov poslanik: ko je od vas jutros udijelio sadaku? Pa opet Ebu Bekr povika: ja, o Allahov poslaniče. Tada Allahov poslanik reče: neće se ova djela sakupiti kod jednog čovjeka, kod Allahovog roba, a da neće ući u džennet. Neće se ova djela sakupiti kod čovjeka, kod Allahovog roba u jednom danu, a da čovjek neće zaslužiti džennet kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Obratite pažnju kolika je Allahova milost. Obratite pažnju da i mi to isto možemo da učinimo, samo nas je nemar obuzeo. Obuzela nas je nemarnost prema ovim djelima, jer mi smatramo ili kod nas ova djela mala, sitna, nemaju neku vrijednost, dok ona kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala imaju posebnu vrijednost i za njih se zaslužuje džennet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.